Na sajtu Ministarstva odbrane 25. marta u sektoru javne nabavke pojavila se stavka usluga ispitivanja rejtinga ministra, u ovom slučaju ministra odbrane Aleksandra Vulina. Nije navedeno koliko je novca namenjeno za ovu uslugu. Ovo verovatno ne bi bilo neobično da ova usluga, merenje popularnosti ministra, nije naručena usred vanrednog stanja. Tim povodom oglasilo se nekoliko nevladinih organizacija kao i predstavnici pojedinih političkih stranaka koji su osudili ovaj potez. Zamenik predsjednika stranke Slobode i pravde Borko Stefanović zatražio je hitnu smenu ministra odbrane Aleksandra Vulina. Mislim da nije normalno vreme vanrednog stanja i u momentu kada je cijela zemlja u borbi sa koronavirusom i epidemijom i kada ljudi umiru, da ministar vojni raspisuje javnu nabavku za ispitivanje svoje popularnosti. Ako Aleksandar Vučić i gospođa Brnabić smatraju da je to u redu, da se narodnim parama u vreme vanrednog stanja i kad nam ljudi umiru da ministar ispituje svoju popularnost, onda to znači da su oni to dozvolili, oni to odobrili i da oni stoje iza takvog ministra. Znači ako ga odmah ne smene. Stefanović napominje da je u trenutku kada je nabavka raspisana u Srbiji već bilo registrovano 384 slučaja koronavirusa, a 4 osobe su izgubile život. Povodom ovog slučaja oglasilo se i Ministarstvo odbrane. Iz ministarstva je saopšteno da je javna nabavka za usluge medija monitoringa deo godišnjeg plana javnih nabavki tog ministarstva za 2020. godinu, koji je donet početkom godine, a njeno pokretanje je planirano za mart mesec. Ministar odbrane Aleksandar Vulin niti je tražio navedenu nabavku, niti ona ima bilo kakve veze sa ličnim rejtingom osobe koja obavlja javnu funkciju. Već se odnosi na rejting ministra odbrane, kogod da obavlja ministarsku funkciju i samo je jedan od pokazatelja ukupne medijske eksponiranosti Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Usluge pribavljaju se na godišnjem nivou, obnavljaju se redovno i transparentno i nisu ni u kakvoj vezi personalno sa ličnošću koja obavlja dužnost ministra odbrane. Eksponiranost ministra odbrane je jedan od pokazatelja kojima je Uprava za odnose sa javnošću meri medijsku prisutnost aktivnosti Ministarstva odbrane i Vojske Srbije u javnosti. U saopštenju su podsjetili da su to ministarstvo neke redakcije napadale i prethodnih godina za istu stvar, bez obzira na to što sva ostala ministarstva u vladi imaju iste nabavke, pa je, kako su ocenili, interesantno da im je zanimljivo samo Ministarstvo odbrane. Ministar se o ovoj temi nije izjašnjavao.